Hvala Isuse Marija. Evo, kako je Andi zadnji put počeo temu o Isusu Kristu. Tako iznesio neke stvari, da se zapitamo koliko mi Isusa Krista uopće poznajemo. Ja ću nastaviti pričati o Isusu Kristu. U jednom dijelu Isus Krist pita apostole, što ljudi kažu tko sam ja? Svi se javljaju. Kažu da se ovo, kažu da se ono, svi imaju nekakav odgovor. Onda Isus kaže, a što ti kažeš tko sam ja? Malo ih ima odgovor. Petar onda odgovara. Što je poanta? Isus Krist ne želi da mi ponavljamo ono što smo čuli, što su nam drugi rekli. Isus Krist želi da ga mi spoznamo kao Boga, svoga Boga, spasitelja. A ne da prepričavamo. Isus Krist želi da mi imamo osoban odnos sa njim. Ne da neko ima moj ili ja nečiji, nego da imamo svi osoban odnos sa njim. Pa evo malo ćemo proći kroz život Isusa Krista. Šta u Isusu kaže u Svetom pismu? Da je Sin Boži i Sin Čovječi. Savršen kao Bog i savršen kao čovjek, istovremeno. Neshvatljivo za nas. Dobri pastir, zaglavni kamen, zaručnik, veliki svećenik, kralj kraljeva, gospodar gospodara, riječ Božja, jedinorođenac, izdanak Davidov, jaganjac, svemogući, prvi i posljednji, alfa i omega, zvijezda Danica, posljednji Adam, amen, poslanik Božji, uskrsnuće, život, svjetlo, kruh, života, slika Božja, zagovornik, ljubina, spravedni glava, svetac, gospodin, slave, Emanuel, kralj, židovski kralj naroda, jaganjac Božji, učitelj, nazarečanin, prorok, sin Davidov, sin svevišnjeg vrat, vrata trs istina put i sudac. To nije sve, to su samo neka imena kojima se on naziva. Evo, možemo gledat koliko ga mi poznajemo kao dobrog pastira, koliko ga mi poznajemo kao zaglavni kamen, koliko ga poznajemo kao zaručnika, velikog svećenika, koliko mi poznajemo tog Isusa Krista koji nam je često u ustima, često izgovaramo, o Isus, pjevamo pjesmice tu, super, ali koliko je to stav mog srca, koliko su moji motivi čisti. Dakle, u životu Isusa Krista, život Isusa Krista je naoko, što bi moglo svjetovno gledat, skandalozan. Dakle, Isus je prolazio po svojoj Galileji, učio je u sinagogama, navješćivao radosnu vijest o kraljevstvu i liječio svaku bolest i svaku nemoć u narodu. Činio je samo dobro. Kad su ga pokušali optužiti, kaže, premda ne nađuše nikakvog razloga smrti, zatražiše od Pilata da ga smakne. Nikakva razloga. Ali sad vidite to, pored toga, da mu se ne može naći ništa. Isus Krist nema niti jednu mrlju. A vidite kakav je odgovor svijeta na njega. On je na to povikaše, ukloni, ukloni, razmi ga, kaže im Pilat, zar vaše kralje da razapne? Odgovorit će glavari svećenički, mi nemamo kralja osim cara. Ovo narod viče. Udara koga trskom po glavi, pljuvahu po njemu i klanjahu mu se prigibajući koljena. Izrugivaju ga. Zanimljivo. Zašto se to tako dogodilo? Koji je razlog da je to bilo tako? Ima taj jedan krivi stav prema Židovima. Taj jedan antisemitizam koji ne bi trebao postojati, pogotovo ne za nas katolike. Jer evo, Papa Ivan Pavao II. Kad je bio u Izraelu, u Jeruzalemu, onda je židovski narod nazvao našom starijom braćom po vjeri. Starija braća. Tako da ću ja ovdje izjednačiti nas i Židove. Nećemo se postavljati iznad, nego ćemo reći da su židovska očekivanja, zbog kojih je došlo do čega je došlo, ista kao i naša. Šta je situacija? Židovskom narodu je objavljeno, dolazi Mesija, Krist. Svaki put kad je bilo objavljeno da dolazi taj čovjek Boži, to je bio onaj koji ih je izbavljao. Iz problema u koje su upadali. Dolazili su proroci, izbavljali su i dolazili su kraljevi, kralj David, najpoznatiji primjer, koji je učvrstio to kraljestvo i sad su oni rekli, a doće još veći od Davida. Oni su očekivali, doće neko,
Mi smo pod vladavinom Rima. Doće neko ko će nas osloboditi Rima. Doće neko ko će Židove učiniti moćnim narodom. Pa ćemo mi gospodariti vlada drugima. To je bilo njihovo očekivanje. Zato ga ne prepoznaju. Sad ćemo mi reći, a Židovi, Židovi. Kako to? Osudit ćemo Židove. Ali, ajmo sad gledati naše živote. Kako ga mi Isusa tražimo? Jakog, sposobnog, trendsetera. Znate ono, David Beckham šiša kosu, pa svi šišaju kosu. To je naše očekivanje Isusa Krista. Da jednim udarcem preokrenje stanje stvari, da jednom uspostavi pravo i pravdu. Je li nepravda? Isuse, ne može ovako. I onda očekujemo. Malo se pomolimo i mi smo čisti i pravedni. Tako ga Boga mi tražimo. Ili puno molimo. Mi ćemo njega svojom molitvom natjerati da on radi. To nije taj Isus Krist koji je objavljen. To nije Isus Krist koji je živio. Drugi Isus Krist je objavljen u Starom Zavjetu, opisan kao Mesija, drugi Krist je onaj koji je živio. Kaže, stavit će na sebi s desna, ona dva učenika, ko će s desna, ko će s lijeva sjedit. To su židovska očekivanja, to su očekivanja s nas. Kad nešto dobro napraviš, očekuješ da će Bog to nagradit, moje djelo. Onoga koji će nas proslavit. I zato on može biti samo, zbog ovih očekivanja, on može biti samo prezren, odbačen od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama. Svatko lice otklanja, prezren biješe, odvrgnut. Pa zbog ovih očekivanja ništa drugo ne može ni biti. Svijet sa ovakvim očekivanjima nikako drugačije nije mogao primiti Isusa Krista nego na ovaj način. Isus te poziva, pritrpi nekad nepravdu. Jer ko zna koliko se puta napravija, nismo sposobni. Ne uzvraća zlo na zlo. Lipo, mi to znamo, da to činimo. Očima ljudske logike, ovo je zanimljivo kad gledamo. Dakle, Isus Krist drvodjelja. Sin drvodjelje. Bez statusa i novca. Moga se bar bolje snaći kad je okuplja učenike. A on okuplja neuke, nepusmene Galilejce. Znači, oni koji u Judeji nisu smatrani baš omiljenima. Šta još gore, on se suprotstavlja vlastodršcima i moćnima. Da barem ništa ne govori njima, pa da ga neko podupre. Jede s grešnicima. Prihvaća odbačene. Mislim, sve smo odbacili ove bolesne i ove koji nam ne trebaju. Sve smo ih makli sa strane i samo dolazi on ih prihvaća. A oni su grešnici, mi nismo. Dodiruje gubave. Mi ih odstranili, on dolazi i on ih dira. Proziva utjecajne. Pa ti njih proziva. Zašto one koji imaju moć, zašto njih proziva? I na kraju, što je ono najtragičnije što mi gledamo, on se odriče svega. Sad nije to problem, ali on nas potiče na ovo. Znači, očima ljudske logike, ovo nisu baš najbolji potezi. Znači, Isus Krist, ako ćemo gledati ovako, nije baš razuman. Međutim, još ćemo dalje sad pogledat. Malo dublje ćemo sad ući u ovo. Dakle, tko su Isusovi apostoli? Znači, Isus Krist ima sad mogućnost, nema baš neke uvjete, ajde da se sad okružim onima koji imaju para, okružit ću se onima koji imaju znanje, koji su na nekakvim pozicijama, i onda mi možemo nešto napraviti. Međutim, ni to. Pa kaže Ivan, čovjek akcije je veoma ambiciozan, eksplozivne naravi i netolerantna srca. Ivan apostol. Petar naglo čudi sklon svađi, ali viteško ponašanja. Super. Potuče se, ali neće tuć na podu nikoga. Juda Tadej, nazivali su Juda revnitelj, koji sanjao svjetskoj slavi i dominaciji izabranog naroda. To je ono, gospodine, kako će se to očitovati nama, a ne svijetu? Juda ima problem. Čekaj, Isuse, ti se trebaš objaviti svijetu, pa ćemo mi vlada zajedno. Pa vidite sad ovo, znači Juda Tadej, Juda Iškariotski, on je židovski nacionalist koji je slijedio Isusa u nadi da preko njega može ostvariti svoje snove. Ne može se nijekada je bio pohlepan. Sad, teolozi imaju tih više verzija, ali ne možemo reći da nije bio pohlepan.
imamo Šimuna. Šimun je isto revnitelj. Revnitelj, odnosno zelot. Zeloti su bili fanatični nacionalisti, čovjek posvećen zakonu, pun ogorčene mržnje prema svakom tko bi se usudio pristati na kompromis s Rimom. Znači, ja ako bi se išla potuć negdje, ja pozvao ovu ekipu. Znači, to je bila ekipa za problem. I Isus njih poziva. Amo dalje. Vidite sad ovo. Sad imate tu ekipu. A vidite ovo. Od svih naroda Židovi su najviše mrzili sakupljače poreza. Znači, oni su ubijali Rimljane, ali više od toga Rimljana kojega bi oni ubili, oni su mrzili sakupljače poreza. I on poziva Mateja, carinika, sakupljača poreza. U mislima mnogih iskrenih Židova, sakupljači poreza smatrani su zločincima. U novozavetnim vremenima stavljali su ih uz bludnice, pogane i grešnike. Malo je nezgodno da imaš jedne i tog jednog Mateja u skupini. Oni ga mrze. I to je ta ekipa, ima ih još, svi su ovako životopisni likovi. Od ovima najviše znamo, pa evo, zato sam njih stavio. Čisto da vidite, znači, većina njih je imala razlog zašto slijedi Isusa Krista. Pa da se proslavi, da bude na vlasti, da bude blizu onoga koji je moćan. Kako to znamo? Vidite šta se dogodilo. Situacija uspostava Euharistije. Dakle, sakupili se učenici, posljednja večera i Isus. I sad Isus njima objavljuje, a evo, ruka mog izdajice na mom je stolu. Sin čovječi, istina ide kako je određeno, ali ja o čovjeku koji ga izda i predaje. Vidite sad ovo, normalno, mislim, zadnje tri godine su i oni se počeše ispitivati tko bi to od njih mogao tako što učiniti. Što je i normalno, to je sasvim logično. Ali vidite, nakon toga, u to nastav među njima prepirka ko bi od njih bio najveći. Nespojivo. Tri godine su s Isusom i on govori, sad će me neko od vas izdati. Prva reakcija je da se oni odmah pitaju, ko će to čovječe, kako to jedan od nas, nas je 12, svi se dobro znamo, ko može biti takav? A idući trenutak, Isus je mrtav, ono sam je vidjeti ko će preuzeti. To su njihovi motivi. Ono što mi činimo, vidi se po našim motivima, što je nama u srcu, zašto mi to želimo. Izvanjski, neko može biti idealan, a unutar sebe možeš biti farizej. Slika farizeja, to je onaj koji je izvana pobožan i dobar, a iznutra grabežljivac, objeljeni grob, kako kaže Gospodin. Vidite sad što je zanimljivo. Znači, to su bile postavke. Isus je odredio, ok, napravljene su postavke. Ovo su ljudi s kojima idem, na ovaj način ću to odraditi. Uspostavit će kraljestvo nebesko na zemlji. Znači, nima baš neke šanse da to bude uspješno u pomjerilima ovog svijeta. Međutim, što je zanimljivo, je vam ovo poznato, rimski car August, rimski car, svi ga znate, u doba djetinjstva Isusa Krista, kad Isus ima 14 godina, je umra. Tiberije, za vrijeme njegove vladavine, razapet je Isus Krist, svi znate Tiberija, mislim, ko ne zna Tiberija, to je ono. Međutim, Komod, kaže posljednji veliki vladar nakon Marka Aurelija, znači, on je od malih nogu odgajan, sve najbolje uvjete ima. On je ima moć, ime, ugled, učitelje, novac, sve. Znate za njih, oni su svi poznati. Međutim, zanimljivo je da se njihovo vladavina gleda koliko prije ili nakon smrti Isusa Krista su oni živjeli. U sve ono što su imali, oni su poznati potom. Tiber je najpoznatiji potom što je za njegove vladavine umro Isus Krist. Ko zna za Tiberija? Znaju neki povjesničari, to je to. A za Isusa Krista znaju svi. Dakle, događaj koji se dogodili prije Kristova rođenja označavamo izrazom prije Krista. Znači, sa onakvim postavkama možemo reći da je Isus Krist bio uspješan. Ako ćemo gledati iz ove današnje perspektive, po njemu vrijeme računamo. Idemo dalje. Tko je Isus? Vidite sad ovo. Znači, ono su postavke djelovanja Isusa Krista.
nije obećavajuće, nije baš najbolje. Ali vidite dalje, još je zanimljivije. Znači, kažu farizeji, uglednici, zašto jede sa carnicima i grešnicima? Zašto učenici Ivanovi i učenici farizejski poste, a tvoji učenici Isuse ne poste? Šta si to naučio? Zašto će jesti subotom što nije dopušteno? Pazite ovo. Ovi ga prokazuju, a oni se prijeti da ga ne prokazuju. Ovo sve naopako izgleda. Amo dalje. Evo, djevojka, znači oživija je djevojku, bijaš je 12 godina, ona je umrla i Isus se pomolija, rekao je Talita kum, dao je ruku, ona se podiže. Uskrisi ja je, curu. A on kaže, svi su zapanjeni, oni dobro popriti, nemojte nikome govorit. Ne, evo, ali ovo je krivo. Kako će se proslaviti ako niko ne zna da se nešto dobro napravija? Vidite samo ovo. Znači, on je vodu pretvorio u vino na svadbi kad su sve već bili više manje pijani. Vidite ovo, kaže, pita učenike, koliko imate kruhova? A oni kaže, 5 i 2 ribe. Vidite sad ovo. On uze 5 kruhova i 2 ribe, pogleda nebo i izreče blagoslov, pa razmnožio mi kruhova i davaše učenice da posluže ljude. Tako i 2 ribe razdijeli svima. Sad zamislite situaciju. Znači, 5000 ljudi Isus Krist je nahranio. Pa šta su mu trebale te 5 kruhova i 2 ribe? Pa šta nije odmah napravio čudo i nahranio sve? Zašto? Pa on želi da učenici daju nešto od sebe koliko mogu. On želi da mi damo nešto od sebe, a on će to umnožiti. A ko to može razumjeti? Znači, Židovi to nisu razumjeli. Ne svi, a to mi često ne razumimo. Amo dalje. Farizeji i pismoznanci upitaju Isusa, zašto tvoji učenici ne postupaju po predaji starih, nego nečistih ruku plavuju? Opet, kaže mu i Samarijanka, pa svi se čude. Kako ti, Židove, išteš piti od mene Samarijanke? Jer Židovi se ne druže sa Samarijancima, a pogotovo ne sa ženama Samarijankama tog doba. Znači, to je skandal. I kad dolazi, kad napokon ima šansu sada da pred Herodom, Kajfom i Pilatom on se obrani, on šuti. Znači, Isus Krist cijelo vrijeme govori i zbog toga što je govorio, dospija na optuženičku klupu i kad je dospija, onda šuti. Zanimljivo. Gledajte sa ovo. Kad su ljudi vidjeli znamenje ga što ga Isus učini, rekoše, ovo je uistinu prorok koji ima doći na svijet. Kad Isus poznata kane doći, pograbiti ga i zakraljiti. Pograbit će ga i zakraljiti, postavit će ga za kralja. On se povuče ponovno u goru, posle sam. Ta Isuse. Ali, kad su došli po njega da ga ubiju, znajući sve što će sa njim biti, znači on zna što se događa, istupi Isus naprijed. Znači, kad su ga htjeli zakraljiti, on se povlači, ali kad dolaze da ga ubiju, on izlazi naprijed. Čudan je taj Isus. Ne znamo šta u Starom Zavetu piše u Isusu. Tko da povjeruje ono što je nama objavljeno? Kome se otkrije ruka Jahvina? Izrao se ovaj pred njim poput izdanka, poput korijena iz zemlje sasušene. Ne bijaše na njem ljepote ni sjaja da bismo se um zagledali, ni ljubkosti da bi nam se svidio. Prezren biješe, znači naizgled na vani, niko ne bi rekao da je to Mesija, spasite, Bog. Vidite sad dalje, prezren bijaše, odbačen od ljudi, čovjek boli, vičan patnjama od kog svatko lice otklanja. Prezren biješe, odvrnut. A on je naše bolesti ponio, naše boli nase uzeo, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Još malo Izaije. Kažu da je knjiga Izaina kao 5. evanđelje. To je ono velika čast jedne starozavjetne knjige da se uspoređuje s evanđeljima. Izaija 42.1. Evo sluge mojega koga podupirem, mog izabranika, miljenika duše moje. Na njeg sam svoga duha izlio da donosi pravo narodima. Ali on ne viče. On ne drže glasa, niti se čuti može po ulicama. On ne viče. Znači ti sad kad se želiš objaviti, trebaš biti šta glasniji. Šta više govoriti? Gledajte sad kako se medijska pozornost u Hrvatskoj i u svijetu. Radiš gluposti.
izvodiš, privlačiš pažnju da te se prepozna, a Isus sve radi suprotno. On ne lomi napuknutu trsku, niti gasi stijen što tinja. Dakle, trska, kad pukne, onda ona više ne valja, onda se ona sasjeće. To svi rade, Isus ne radi. Kaže, niti gasi stijen što tinja. Stijen, to bi bio fitilj. Kad se fitilj upali, kad nema više ulja, onda on smrdi. Kako gori, nema ulja, smrdi. Svi ga gase, da ne smrdi. Ali kaže da Isus ni to ne radi. Šta to znači? Gdje god ima trunka u nama žara, on ga neće ugasiti. Onaj dobri razbojnik, to su sekunde, su ga još dijelile od smrti, ali Bog ga nije odbacija. Ti zadnjih sekundama, on nije ugasija taj stijen što je još tinja. Pustija ga je i daje mu šansu da se ne ugasi. Vjerno on donosi pravdu, ne sustaje i ne malakše dok na zemlju ne uspostavi pravo. Otoci žude za njegovim naukom. Isus žrtva, evo, jedno jako zanimljivo tumačenje o kojoj nam je baš Damir Stojić rekao sada u Mariji Bistrici. Pazite, dakle, Stari Zavjet, da bi se Židovi pokajali za grijehe, morali su prinositi žrtve životinje. Dakle, svi su morali ići u Jeruzalem na jedan određen dan i kao žrtvu prenijeti životinju u skladu s onim grijehom koji su počinili. Sad možete zamisliti, što je veći grijeh, veća je životinja. Sad ne znam, kreneš, to je koda odavde, kreneš ono u Zagreb i sad ako vodiš bika, znači da nisi baš najbolji. I to svi vide. I onda ako dođeš tamo, onda moraš ispovijedati još javno grijehe što se napravio. Samo lako je to, moraš i ženine grijehe pokrit ti, pa vodi životinju i za nju, i za djecu. Tako da ako si ima puno velikih životinja, nije bilo moguće da rečeš sve ženino. Još jedna stvar, dakle, životinje, kad bi došli tamo na taj žrtvenik, onda je svećenik uzao životinju, pustili bi krv, ubili bi životinju i ta krv bi potekla po žrtveniku. Tu je bila jedna velika rupa kroz koju bi ta krv propadala u rijeku koja se nalazila dole niže. Sada, rijeka Kibron mislim. I sad šta se događalo? Znači, ta krv se slijevala zajedno s vodom. Krv i voda su tekli po dno hrama i izlazili su niže u grad. I to, znači svi su to vidjeli, svi su znali šta se događa. To je bio svoj simbol da Bog otpušta grijehe po toj žrtvi. I vidite sada, kada je Ivan pod križem, prije nego mu jedan od, kada mu jedan od vojnika kopljen probode bok i odmah poteče krv i voda. Odmah poteče krv i voda. I sad jedan Židov koji je gleda tu rijeku, krv i vodu koja su tekle, koji su bili simbol opraštanja grijeha, sad znam se kada je on vidio iz Isusova boka teku krv i voda izmiješani. Onaj koji je vidio svjedoči istini, to je svjedočanstvo njegovo, Ivan Židov. Ivan, apostol. On sada zna. To je to. Isus Krist je Mesija. On zna da govori istinu, da i vi vjerujete da se to dogodilo, da se ispuni pismo. Nijednom mu se kost neće slomiti. Zanimljivo, uslijed tog mučenja koje Isus Krist prošao, niti jedna kost mu nije slomljena. Zašto? Pa to je pisalo u pismu. Meriton Sarski, jedan biskup u drugom stoljeću, kaže: Gospodin, premda je bio Bog, zaodje se čovjekom, trpio je za trpećeg, dade se svezati za uhvaćeno, bio osuđen za osuđenog, pokopan za sahranjenog, a ustade od mrtvih i ovim se oglasi glasom. Tko će se pravdati sa mnom? To je Isus Krist. Kaže Meriton, Mesija Krist, dakle on sad sabire Stari Zavjet kroz osobu Isusa Krista, jer je Isus Krist ispunjenje Starog Zavjeta. Mesija Krist, ubijen je u Abelu,
vezanu Izaku, izgnanu Jakovu, prodanu Josipu, izloženu Mojsiju, žrtvovanu Jaglancu, progonjenu Davidu, izruganu prorocima. Cijeli stari zavjet je praslika Isusa Krista. Isus Krist je punina tog starog zavjeta koja nam se objavila. Znači, Isus Krist nije drugačiji. I sada, dok jednom u osnovi molio, pijahu s njim samo njegove učenice, on ih upita, što govori svijet, ko sam ja? Oni odgovoriše, da si Ivan Krstitelj, drugi da si Ilija, treći opet, da neki od drevnih proroka usta. Dobro, oni znaju šta drugi govore za njega. A onda on pita, a vi, šta vi kažete, tko sam ja? To je ono pitanje koje Isus Krist nama postavlja. Šta ti kažeš? Koliko su me ti upozna? To je bit naše vjere. Naša vjera nije ispunjavanje zakona. Naša vjera nije znanje. Naša vjera je osoban odnos sa Isusom Kristom koji živi Bog. Omogućava nam da razvijanje taj osobni odnos s Isusom, što omogućava da razvijemo osobni stav. Mi kršćani smo pozvani koristiti Božji dar razuma. Pozvani smo promišljati stvarnost i donositi svoj sud o njoj. Nemoguće je biti kršćaninom, a ne misliti vlastitom glavom. Ako imaš osoban odnos s Bogom, onda si ti osposobljen da imaš svoj vlastiti stav. Ako nisi siguran, imaš katekizam katoličke crkve. Imaš nauk katoličke crkve. Imaš sveto pismo. Znam se, 2000 godina crkveni oci nadopunjuju. Ne treba puno razbija glavu. Nemoguće biti kršćanina, a ne misliti vlastitom glavom. Ima još jedna zanimljiva stvar. Osobni odnos s Isusom Kristom je naša zaštita. U jednom citatu, Galačanima 5.12. Apostol Pavao kaže crkvi u Galaciji, tko li vas opčara bezumni Galačani? Tko li vas opčara bezumni? Ne mislite svojom glavom. Pavao je došao tu, osnova je crkvu, navijestija je Isusa Krista. Pavao odlazi i dolaze neki koji imaju nekakav svoj malo nauk i oni prihvaćaju, ne razmišljaju. Možda će neko doći pa će napraviti čudo, ali on napravlja čudo, a ti očito ne poznaješ Isusa Krista. Isus Krist kaže, tko li vas opčara? Katolička crkva govori, Boži da razuma. Mi možemo Isusa Krista i trebamo u tom osobnom odnosu sa njim rast u spoznaji Boga. I šta onda kad to mi rastemo i to, onda lipo imaš svoju obitelj, svoju kuću, dom, nešto, posao, i onda tako živiš pirno i sve ti je super. Ne. Dakle, sinoć je bio ovaj film Hobbit, dakle Shire. To je uglavnom mjestašce, ima lijepe kućice i tu žive dobri ljudi. Oni se brinu za sebe, za svoj mali svijet i njima je super. Imaju udobne domove, sve što im treba, lijepo jedu, piju, druže se, super im je. To je slika kršćanina, nas. I onda šta se dogodi, to je taj jedan kršćanin, kao što smo mi. I onda ti dolazi poziv preko proroka, dakle ovaj Gandalf koji se pojavlja tamo, on je u biti simbol proroka, koji dolazi i kaže tom hobitu, kršćaninu, meni, tebi, nama, pa nije tvoj poziv da tebi bude dobro. Ako si narastao u osobnom odnosu sa Isusom Kristom, onda ti znaš da tvoj poziv nije da gledaš sebe, meni je dobro, ja sam zadovoljan. A šta je tvoj poziv? Pa da izađeš, da navještaš, da živiš tu slobodu, da rasteš u spoznaji, da rasteš u osobnom odnosu sa Isusom Kristom. Amen.